Nakon višednevnog perioda blokada ulica i gradskih trgova u Srbiji, a koju su organizovali nezadovoljni poljoprivrednici sa trenutnim stanjem u našem agraru, došlo je do raspleta ove situacije. Tačnije, postignut je dogovor sa vladom Srbije, a nakon višesatnih pregovora poljoprivrednici, tačnije njihovi predstavnici iz udruženja, prihvatili su juče uslove koje je vlada definisala, a preko njihovih zahteva. Tačka spoticanja odnosila se na cenu suncokreta, a utvrđeno je da ona bude 73 dinara za kilogram, a da rok isplate bude 15. oktobar uz troškove prevoza koji padaju na teretu uljara. Utvrđena je i premija za mleko koja će za naredni kvartal iznositi 15 dinara po litri i kao subvencije na dizel gorivo u visini od 20 dinara za 50 litara po hektaru. Treba reći da je prihvaćen i zahtev poljoprivrednika u pogledu moratorijuma na kredite u trajanju od 12 mjeseci. Sve ukupno, kako su rekli predstavnici poljoprivrednika, tačnije njihovih udruženja koja su organizovala ove proteste, od kojih je najveći bio u centru Novog Sada, nisu u potpunosti zadovoljni, ali su prihvatili ono što je vlada ponudila, tačnije to je maksimum koji je se mogao dobiti u ovom momentu. Šta će se dalje događati i da li slijedi raspad situacije u našem agraru, pratit ćemo pa ćemo i o tome govoriti.